Đaci trebinjskih osnovnih škola i vrtića, ali i djeca iz Foče, uživali su u druženju s pjesmu i igru i prigodan program uz učešće animatora. Ipak pokazali su da od najranijeg uzrasta uče i o značaju zaštite životne sredine. Danas je dan parkova, proslava je najbolja. Šta ti se posebno dopada? Drveće, park, lepo cvijeće, lišće, trava, sve mi se dopada i danas je najposebniji dan. Je li voliš da dolaziš u park? Da. Šta najviše voliš da radiš u parku? Pa da se igram. Ja sam nacrtao park i svi smo ovdje došli zato jer danas je dan parkova. Pa dođem ponekad sa mamom i sa nekim drugarima. Zamjenik gradonačelnika Trebinja Mirko Ćurić rekao je da je gradska uprava ove godine odlučila da ovaj dan posveti najmlađima i tako skrene pažnju na značaj očuvanja zelenih površina u gradskim sredinama. Istakao je i da se privode kraju radovi na uređenju ove oaze u centru grada. Ovo je jedinstven park u regionu, na 28.000 metara kvadratnih imamo park u samom centru grada. Grad Trebinje je u 2017. i 2018. je sklopio ugovora oko 350.000 maraka. Nešto je već urađeno, kao što se vidi, a negdje su radovi u toku. Također, u saradnji sa Elektroprivredom Republike Srpske, koja je uložila preko 200.000 maraka u uređenje, mislim da su to značajna sredstva, ali ako ne budemo održavali ovo što smo uradili, ono što kažu, džaba nam sve, ali mislim da smo na pravom putu. Simbolično na današnji dan, zahvaljujući donatorima, zasađene su i nove sadnice, između ostalog 9 abelija i po jedna sadnica juke i košćele. Također smo i dobili od njih donaciju od 10 palmi koji ćemo u narednim danima, mislim evo popodne već da ćemo da krenemo sa rekonstrukcijom trebinjskih brigada gdje ćemo da višak zemlje sklonimo i da pripremimo za sadnju tih 10 palmi. Moguće da će nam trebati još određeni dio palmi tu, ali želimo znači trebinjske brigade da pretvorimo u aleju palmi. Naša najveća investicija su naša djeca, jer sve ono što stvaramo, ako nema kome da ostavimo, mi nismo bukvalno ništa stvorili. Zato sam i donio tu odluku u ime moje firme da doniram i pomognem uređenje ovoga gradskog parka. Evropski dan parka obilježava se od 1999. godine.